gledalci, srdačan pozdrav iz studija Srpske radio televizije. Pratite vijesti. U dvorani Parku Herceg Novom je u organizaciji Mitropolije Crnogorsko-Primorske održana Duhovna akademija posvećena 80. godišnjici od ubistva kralja Aleksandra Karađorđevića. Istoričar Predrag Vukić kazao je da kralj Aleksandar svojim ukupnim životom i dijelom označava istorijski period u kome je srpski narod ostvario svoj najveći uzlet u novijoj istoriji, ali isto tako i period kada je počeo sunovrat i istorijski tragizam srpskog naroda i raspeće koje traje do naših dana. Kralj Aleksandar jedini je kralj koji je rođen na Cetinju, kao što je i Stefan Nemanja jedini svetitelj koji je rođen u Podgorici, naglasio je Vukić. Okružni sud u Nikoziji donio je naredbu da se kombinatu aluminijuma blokiraju svi bankarski računi do donošenja konačne presude u sporu koji je protiv KAP-a pokrenula M+ grupa, čiji je vlasnik ruski biznismen Oleg Deripaska. Naredbu Podgoričkom privrednom sudu dostavili su advokati CEAC-a lično zbog, kako su kazali, hitnosti u rešavanju postupka, a ne diplomatskim putem preko Ministarstva pravde. Prema naredbi Kiparskog suda zabranjuje se stečajnom upravniku Veselinu Perišiću da proda imovinu KAP-a do konačne presude Okružnog suda u Nikoziji ili dok se ne izda novi sudski nalog. Šef Kancelarije Evropske unije na Kosovu Samuel Žbogar smatra da je politička blokada na Kosovu zabrinjavajuća jer može dovesti do kolapsa mnogih institucija. Prema njegovim riječima, vanredni izbori treba da budu posljednja opcija za izlazak iz ove situacije jer bi vanredni izbori izazvali duga odlaganja koja su štetna za Kosovo. Ispred Muzeja Republike Srpske u Banja Luci danas će biti otkriven spomenik Stefanu Nemanji. Spomenik će otkriti predsjednik Srpske Milorad Dodik, a osveštati patrijarh srpski Irinej. Nakon svečanosti Dodik će u Palati Republike razgovarati sa patrijarhom Irinejom. Politički analitičar Miroslav Lazanski rekao je da je aktuelni predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik jedini političar koji može da obezbijedi budućnost Republike Srpske i njen opstanak. Ako Republika Srpska ostane bez Dodika, smatra Lazanski, pitanje je vremena kada je više neće biti. Ocijenivši da je predizborna kampanja u Republici Srpskoj veoma prljava i puna demagogije i prazne priče, Lazanski je rekao da se predstavnici opozicije ponašaju kao da ljudi u Srpskoj imaju kolektivnu amneziju. Direktorka Međunarodnog monetarnog fonda Christine Lagarde upozorila je da bi eurozona mogla ponovo pasti u recesiju ukoliko ne budu preduzeti koraci da se to spriječi. Glavni ekonomista MMF-a Olivier Blanchard upozorio je da bi dugotrajna ekonomska slabost eurozone mogla da predstavlja veliki problem za svetsku privredu. Demonstranti na jugoistoku Turske su se ponovo sukobili sa policijom dok je broj žrtava u tim protestima pokrenutih zbog nespremnosti vlasti u Ankari za vojnu akciju protiv džihadista u Siriji porastao na 22, saopštili su turski zvaničnici. Najmanje 25 ljudi, među njima 4 djece, poginulo je kada je sirijska avijacija u nekoliko navrata bombardovala grad Irbin istočno od Damaska, tvrdi nevladina organizacija Sirijska observatorija za ljudska prava sa sjedištem u Londonu. Ukupno 1500 ljudi, među kojima 21 dijete, poginulo je u Donjecku na istoku Ukrajine u sukobima koji traju od marta, saopšteno je iz specijalne posmatračke misije u Ukrajini pri OEPS-u. Direktor za forenzičku ekspertizu tvrdi da se u mrtvačnici nalazi još 60 tijela, od kojih 20 nije identifikovano, prenio je TAS. Prema podacima Ujedinjenih nacija, 3500 ljudi je poginulo, a stotine hiljada ih je pobjeglo iz Ukrajine zbog sukoba ukrajinske vojske i proruskih pobunjenika. U Crnoj Gori će danas biti pretežno sunčano, a maksimalna temperatura dostizaće 28 stepeni. Uvaženi gledalci, bile su to vijesti Srpske radio televizije. Zahvaljujemo na pažnji i ostanite uz naš program.